U četvrtak u Srbiji pretežno vedro, a temperatura će biti malo niža nego prethodnih dana. Najtoplije i dalje na jugu naše zemlje. Do kraja meseca, kažu meteorolozi, sunčano sa temperaturom do 35 stepeni, a od petka ponegde pljuskovi uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda u Srbiji u četvrtak pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 20 stepeni, najviša dnevna od 30 do 35 stepeni.